Lideri SDA i Saveza za bolju budućnost, Bakir Izetbegović i Fahrudin Radončić, političke su ličnosti 2015. godine po izboru portala Vijesti.ba. Gubitnik je predsjednik Demokratske fronte Željko Komšić. Portal Biznis.ba za dobitnika godine izabrao je Rusmira Hrvića, prvog čovjeka AS grupacije, a za gubitnika prvog čovjeka Saveza sindikata Bosne i Hercegovine Ismeta Bajramovića. Njemačka kancelarka Angela Merkel je svjetska ličnost godine za čitaoce portala 24 sata info. Bakir Izetbegović i Fahrudin Radončić potpuno neočekivanim dogovorom i koalicijom na svim nivoima vlasti definitivni su spasioci britansko-njemačke inicijative i generatori političke stabilizacije u BiH, navodi portal Vijesti.ba. Koalicija je označila konačni kraj krize vlasti u zemlji, započete u eri Zlatka Lagumdže, a nastavljene je u eri Željka Komšića. Stavljena je, kako kaže lider SBB-a, tačka na haos. Proces dogovaranja išao je za ovdašnje političke prilike nesvakidašnje brzo, uz razumijevanje, racionalitet i opštu podršku javnosti. Mjesec novembar, primjerice, ostaće upamćen kao mjesec u kome je federalna zakonodavna vlast donijela više reformskih zakona nego u cijeloj prethodnoj godini. Ovaj dvojec je na taj način demantirao one koji su u početku bili skloni reći da ih je ujedinio interes, a ne želja za provođenjem reformi. Prije nešto više od godinu dana Demokratska fronta Željko Komšić napravila je na svojim prvim općim izborima respektabilan rezultat i za mnoge veće i starije političke stranke. No ubrzo je postalo fronti pa i javnosti jasno da nema dovoljno zrelosti da se s njima pravi koalicija razuma. Već tokom pregovora o formiranju vlasti bilo je jasno da DF nema jasno artikulisan stav po bilo kom pitanju. Ipak dobili su više nego što su mogli i sanjati. Najvažniji resor u državi, energetski. Na kraju je i to puklo jer su insistirali na potpunoj kontroli resora. Koalicija se raspala, a DF je jednom nogom izašao, a drugom ostao na vlasti. Opšti utisak je da je Komšić kao kapetan broda zvanog Demokratska fronta potpuno potrošio politički kapital koji je imao. Tešanska AS Group, kao najveći prehrambeni sistem u Bosni i Hercegovini, pamtit će 2015. godinu kao najuspješniju. Biografija prvog čovjeka Rusmira Hrvića je blistava. Najveća akvizicija koju je predvodio kupovina je kompanije Klas Sarajevo, te time AS Group lansirao u regionalni biznis vrh. Najvažnije je da Hrvićeve poslovne poduhvate karakterizira spašavanje radnih mjesta i povećanje broja zaposlenih u preduzećima koje je preuzeo. Zatim stabilno poslovanje te redovne i dobre plate zaposlenih. Hrvić je 3 godine zaredom proglašen najboljim biznismenom, a kontinuitet je zaslužio i ove godine. No, postoji čovjek i grupacija njemu sličnih koji iz sebi znanih razloga ne želi razumjeti da bez razvoja poduzetničkog duha i privatnog sektora ova zemlja nema šansu za uspjeh. Radi se o predsjedniku Saveza sindikata BiH, Ismetu Bajramoviću. Taj cijeli život, kao i oni koje štiti, nakačen na državne jasle. U prošloj godini su pokušali spriječiti usvajanje reformskog zakona o radu. Do neba je zakukao Bajramović kada je shvatio da bi novi zakon značio i kraj njegovih privilegija, a koje u njegovom slučaju iznose 3.500 maraka mjesečno na računu. I konačno, svjetska ličnost godine je Angela Merkel, njemačka kancelarka, tvrdi portal 24 sata info. Njeno novogodišnje obraćanje titlovano je na arapski jezik. Izbjeglička kriza koju šefica njemačke vlade posmatra kao šansu za dalji razvoj, problem je koji je obilježio 2015. godinu. Upravo je Merkelova vodila Evropu ka humanom pristupu izbjegličkom problemu. Paradoksalno, Njemačka u koju su željeli svi, širom je otvorila svoje granice, a recimo Mađarska, koju su izbjeglice željele pretrčati, a ne ostati u njoj, zatvarala je granice.